naš jedini taj komentar jeste ovaj da mi upozoravamo da nemamo smještajnih kapaciteta, da tražimo da se rastereti Unsko-sanski kanton i da ima preko 3000 migranata koji nemaju obezbijeđen adekvatni smještaj, koji se nalaze na teritoriju Unsko-sanskog kantona, i jedna ta grupa koja je juče prebačena u prihvatni centar Vučjak, ovaj, je javnost imala, znači, ovaj, priliku da vidi ovaj, da mi ne pričamo na pamet i da s pravom upozoravamo da nemamo smještajnog kapaciteta. Ovaj, mi nismo najsretniji ovaj, sa tom jučerašnjom aktivnošću, jer mi bi bilo najsretniji da Ministarstvo unutrašnjih poslova, to jest uprava policije, može izvršavati ove zakonske obaveze koje su joj propisane zakonom unutrašnjim poslom Unsko-sanskog kantona, a ne da radimo posao neki drugi institucija. To je i zaduženje od strane operativne grupe da izvršimo blokadu centara Bira i Mirala, i zaključak imamo skupštine da se ta dva centra trebaju da zatvore. Ovaj. Tako da smo i u ta dva centra ovaj, postali policijske kontrole i ograničili kretanje i nema prijema novih migranata. Sve ove migrante koje zateknemo na ulici, koji nemaju obezbijeđen smještaj, upravo policije će prebaciti u prihvatni centar Vučjak. To jesu mjere ograničavanja kretanja. U urbanim sredinama mi nećemo više dozvoljavati da se migranti kreću, a jedan od glavnih razloga zbog čega to radimo jeste i sigurnost. Iz svih naših biltena vidi se da je došlo do povećavanja krivičnih djela, do narušavanja javnog reda i mira. Mi, kako je ova migrantska situacija i kriza nastala, svaki dan imamo preko 50 poziva gdje moramo intervenisati u smislu da li su migranti provalili u kuću ili narušili neki javni red i mir, da li prosjače kod određenih centara. Tako ovaj, da je ovo neophodan korak koji smo mi morali učiniti u smislu da im ograničimo kretanje. Ovi koji se nalaze u centrima, oni mogu eventualno izaći do najbliže prodavnice, kupiti neke osnovne stvari ovaj, za život, ili oni koji žele ovaj, napustiti centar i krenuti ovaj, prema zemljama Evropske unije ili eventualno napustiti Unsko-sanski kanton, takve mjere, znači, mi omogućavamo da oni odu. Ja od ponedeljka vjerujem da grad Bihać neće ovaj, obustaviti snadbijevanje vodom, kao ni Crveni križ i ishranom, jer u interesu i građana grada Bihaća i Unsko-sanskog kantona jeste da stanje imaju mirno, a ne da nam se stvara haos u ovim urbanim sredinama. Upravo policije, ona želi očuvati sigurnost, i ovo je ujedno jedan apel moj prema gradskoj upravi grada Bihaća i Crvenom križu da ovaj humanitarni i zdravstveni aspekt prate, a dalje je posebno upravo policije da očuva sigurnost. Nama najbolja bi pomoć bila drugi policijski agencija, u smislu, od prije svega mislim na državne, da nam zatvore istočnu granicu Bosne i Hercegovine, odakle nam dolazi taj priliv migranata. Sa druge strane, ovaj, sve policijske agencije slobodno pustaju migrante do teritorije Unsko-sanskog kantona, i nama bi najbolja pomoć bila u smislu da spriječe njihov dolazak na Unsko-sanski kanton. Kad su u pitanju ovaj snage našeg Ministarstva unutrašnjih poslova, mi možemo odgovoriti ovom izazovu ako imamo smještajne kapacitete. Na temelju sigurnosne procjene, naš je i prijedlog bio u smislu da se ide na Medeno polje i da se tu formira jedan centar gdje bi kontrolu i upravljanje na tim centrom ovaj, preuzele policijske snage, i znali bi koji migranti dolaze, koji odlaze, i ne da imamo ovaj haos koji danas imamo na ulicama Unsko-sanskog kantona. Medeno polje je jedno od najboljih tu rješenja, obzirom da je udaljen od urbanih centara kad je u pitanju Boski Petrovac i grad Bihać, i mi bi onda ovaj, poduzeli sve ove određene mjere u smislu ovaj, pravca njihovog kretanja, i sigurno da bi imali daleko manji broj krivičnih djela, narušavanje javnog reda i mira. Također, ovi iz AOM-a imali su prijedlog i za jednu lokaciju dole kod Boske Krupe, koja je također van naseljenog područja. Za nas je i takav jedan prijedlog prihvatljiv, samo znači da ovo pitanje u urbanim sredinama riješimo.